U Sarajevu je otvorena stalna postavka Sarajevski spomenar, spomen soba ubijenoj djeci opkoljenog Sarajeva od 1992. do 1995. godine, u kojoj su izloženi predmeti djece koja su ubijena tokom 4 godine opsade Sarajeva. Fikret Grabovica, predsjednik Udruženja roditelja ubijene djece, kojem je 11-godišnja kćerka Irma ubijena u eksploziji 20. marta 1993. godine, istakao je da su u spomen sobi izloženi brojni radovi i predmeti ubijene djece. Ima mnogo radova djece tokom njihovog života u okolnostima onim koji su ovdje bili zaista strašni. Djeca su tako pisala poruke, pisma, dopisivanja i tako dalje, da je nevjerovatno da u takvim okolnostima tako svjesno, savjesno napišu takve poruke i pisma, da meni je zaista posebno to impresivno. Pored toga, naravno, mnogi drugi radovi, crteži. Posebna je priča predmeti koji su izloženi na jedan odgovarajući način. Zdravka Gvožđar, majka ubijenog dječaka Eldina, istakla je da je vrlo važno, posebno za roditelja ubijene djece, da je otvorena jedna ovakva prostorija. Mi smo čitav život tužni da ovo danas je iznimno mnogo jači osjećaj, međutim smo sretni i ponosni što je došlo do ovoga da se tako soba konačno otvori, jer tu su, da kažem, uspomene, djelići naših života, naše djece koja su ostavila život u ovom gradu. Ali i Hođiću je tokom opsade ubijena kćerka Jasmina dok se igrala. Nama, roditeljima, je malo teško da uči i posjeti se na sve to. Ali evo vidite, toliko godina je prošlo. Ja kad uđem unutra i vidim njezine stvari, sliku, ja isto kao da razgovaram sa njom, kao da pričam, kao da je ona tu. Tako mi je uvijek i tako će biti. U spomen sobi su izloženi brojni radovi, crteži, igračke, muzički instrumenti, garderoba i drugi predmeti koje posjetioci mogu pogledati. Tokom opsade Sarajeva ubijeno je više od 14.000 ljudi, od čega je 1.601 dijete. Svako deseto dijete ubijeno je iz snajpera.